da čitam u noć tebe nemoj, a sada ću išao vas pomenuti zbog čega je bitno da večeras uradimo što više dobro djela. Svi znamo za suru Al-Qadr, međutim želim da vam pojasnim zbog čega je ta sura objavljena. Spominje se u vjerodostojnom hadisu da je do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem stigla jedna zanimljiva predaja, jedna zanimljiva priča u kojoj se kaže da je bio čovjek za vrijeme Nuha alejhi selam koji je 1000 godina proveo u postu i 1000 godina proveo u ibadetu i pokornosti Allahu dželešanu na noćnim namazima. Pa je Boži poslanik Muhammed alejhi selam zamolio Allahu dželešanu: gospodaru naš, podari nam nešto čime ćemo mi moći da zaslužimo nagradu kao što je ovaj čovjek zaslužio. Jer mi ne živimo 1000 godina, ne živimo 60, 70, 80 godina. I nakon što je Muhammed alejhi selam proučio ovu dovu, Allah dželešanu šalje meleka Džibrila koji objavljuje Božije poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: inna enzelnahu fi lejlatil qadr. Mi zaista Kur'an objavljujemo u noći kadr. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. A znate li vi šta je to noć kadr? لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. Ova noć je bolja od 1000 mjeseca. Subhanallah. Uzvišeni Allah dželešanu u Kur'anu kaže خَيْرٌ. Dakle, nije ista kao 1000 mjeseci, već je bolja nego da činimo ibadet 1000 mjeseci u drugim noćima mimo Lejletul Kadr. Subhanallah. Kada bi nam neko rekao, evo da spomene nešto u vezi dunjaluka. Dunjaluk je vrijedan, Allah dželešanu spominje u Kur'anu, da je dunjaluk vrijedan kod Allaha dželešanu, odnosno manje vrijedan nego krilo mušice. Tolika je vrijednost dunjaluka kod Allaha dželešanu. Zamislite da nam neko kaže, ako budeš jednu noć proveo u ibadetu, dobit ćeš platu kao da si 83 godine i 4 mjeseca radio. Sigurno da bi svi mi pripremali se cijelu godinu za ovu noć. Ne bismo spavali, ja garantujem, čitavu noć. Zbog dunjaluka, koji je kod Allaha dželešanu manje vrijedan nego krilo mušice. A šta nam je tek onda činiti za nešto što je vječno? Nagrada koju zaradimo u noći Lejletul Kadra, ona je vječna. Allah dželešanu kada spominje ahiret i kada hoće da nam kaže kolika je nagrada na ahiretu, Allah kaže: halidine fiha ebeda. Vi ćete vječno boraviti u džennetu. E to je nagrada za vjernike. Vječnost. I ako se desi nama da doživimo 10 puta noć kadra, isto kao da smo preko 1000 godina bili u ibadetu i pokornosti.